Za vikend je u Novom Bečeju u organizaciji Mađarsko-kulturno-umetničkog društva Joka i Mor održan 14. festival narodnog stvaralaštva Ričaj, jedan od najznačajnijih smotri narodne muzike vojvođanskih Mađara. Bogat program uz etnobazar, izložbu ručnih radova i radionice za decu imao je za cilj promovisanje mađarske narodne kulture i pružanje prilike najmlađima da se upoznaju sa tradicijom i načinom života svojih predaka. Sve je to bilo praćeno muzikom i plesom. U večernjim časovima, u svečanom delu programa, priređeno je veče folklora i narodne muzike. Nastupile su folklorne grupe iz cele Vojvodine, kao i gosti iz bratskih gradova Šandorfalve i Mezetura. Stigli smo polako do završnog dela programa. Preko dana imali smo etnobazar i razne radionice za decu. U ovom večernjem delu programa deca imaju priliku da pokažu šta su sve naučila i koliko su napredovala proteklih godinu dana od prošlogodišnjeg festivala narodnog stvaralaštva. Većina zvanica prihvatila je naš poziv. Danas su tu sa nama gosti iz Nove Crnje, mađarskog Itabeja, Torde, kao i gosti iz Šandorfalve i Mezetura iz Mađarske. Naravno, tu su i domaćini folklorne grupe Mađarsko-kulturno-umetničkog društva Joka i Mor u punom sastavu, koji približno broji oko 100 članova. S obzirom na činjenicu da Srbiju već duži niz godina napuštaju mahom vojvođanski Mađari, pitali smo kako uspevaju da zadrže mlade i da ih motivišu i zainteresuju za negovanje tradicije i čuvanje kulturnog nasleđa. Naravno da nam nije sve jedno. Naš cilj i zadatak je da za one koji su još tu stvorimo što bolje uslove, da im organizujemo razne ekskurzije i putovanja, kako bi nastupili na što više manifestacija. Živimo u teškim vremenima, svesni smo toga, ali se trudimo oko njih. Jedan primjer za to jeste da smo nedavno od Čori Šandor fondacije dobili 1.400.000 forinti kao podršku i pomoć za unapređenje folklornih grupa. Nadamo se da će biti i u buduće takvih projekata kako bi obezbedili dodatna sredstva za unapređenje našeg kulturno-umetničkog društva. Organizaciju 14. festivala mađarskog stvaralaštva podržali su Mađarski nacionalni savet, Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, lokalna samouprava i mesna zajednica Novi Bečej, kao i Dom kulture opštine Novi Bečej. U četvrtak 9. novembra, sa početkom u 18 časova u prostorijama Kancelarije za mlade, održat će se tribina pod nazivom Rani brakovi i nasilje nad ženama i devojčicama. Fondacija 021 i Udruženje Romano i Beč organizuju tribinu Rani brakovi, nasilje nad ženama i devojčicama. U četvrtak 9. novembra u 18 časova tribina će trajati do 19 časova. Na tribini će govoriti Vesna Ćerimović, konsultantkinja na SOS telefonu, Miljana Čabrilovska, aktivistkinja, studentkinja fiziološkog fakulteta, Nevena Subotić, direktorka PR agencije Promoline Plus. Moderatorka tribine ću biti ja, Natalija Ignac, konsultantkinja na SOS telefonu u Novom Bečeju. Tribina će se održati u Novom Bečeju Kancelariji za mlade. Udruženje Roma Novi Bečej je feministička nevladina organizacija koja je osnovana 1999. godine sa ciljem unapređenja ženskih ljudskih prava Romkinja i eliminisanja svih oblika nasilja prema Romkinjama i romskoj deci. Aktivno rade na obrazovanju romske zajednice i po pitanju ukidanja prakse ugovorenih maloletničkih brakova. Tribina će se realizovati u okviru projekta Creating a New Public View on Women, stvaranje novog javnog pogleda na žene Fondacije 021 sa udruženjem Roma Novi Bečej, koji je podržan od strane Evropske unije. Narodna biblioteka Novi Bečej vas poziva na promociju knjige Potiska vila autora Darija Tenžere. Četvrtak 9. novembar sa početkom u 19 časova, Galerija Narodne biblioteke Novi Bečej.